Republički praznici, Nova godina, 1. i 2. januar i Dan Republike, 9. januar su neradni u Republici Srpskoj. Radno vrijeme ugostiteljskih objekata u Bijeljini tokom novogodišnjih praznika 1. i 2. januara je neograničeno, a za Dan Republike 9. januara dužni su da rade redovno. Saopšteno je danas iz Gradske uprave Bijeljine. Radno vrijeme drugstora je od 0 do 24 časa svaki dan. Privredni subjekti koji se bave proizvodnom djelatnošću, a obavljaju procesnu proizvodnju, mogu da rade u vremenu koje zahtjeva proces rada. U vrijeme republičkih praznika redovno radno vrijeme mogu raditi apoteke, veterinarske ambulante, benzinske pumpe i trgovine na malo u sklopu benzinskih pumpi, trgovine na malo na autobuskoj stanici te trgovine sa pogrebnom opremom, pekare kao i prodajna mjesta Lutrije Republike Srpske, saopšteno je iz Gradske uprave Bijeljina.